Druženje sa našim prijateljima, braćom u dijaspori, naše tri opštine su darovale sa regionalnom televizijom ovo nezaboravno večer, druženje, razgovore o svim mogućim investicijama, ulaganjem naših ljudi u naše krajeve, otvorenost naših opština da u svakom trenutku odgovore svim zahtevima ljudi iz dijaspore, privrednika koji se nalaze u inostranstvu. Veoma smo raspoloženi da i želimo da naši ljudi što češće dolaze u naše krajeve, u svoj zavičaj i da deo novca koji su zaradili investiraju u profitabilnu grane, kao što je turizam, poljoprivreda, industrija i tako dalje. Ja ih pozivam da to svakako organizuju se na način kakav je za njih prihvatljiv i da krenemo u razgovor i realizaciju određenih projekata. Dan Sandžaka je jedan od najvećih bošnjačkih nacionalnih blagdana i on je se obilježava kako u Sandžaku, tako i u Bosni, a evo večeras smo svjedoci da se obilježava ove godine u dijaspori. Nama je bilo izuzetno zadovoljstvo da se tokom današnjeg dana susretnemo i sa privrednicima porijeklom iz Sandžaka, našim uspješnim ljudima koji su ovdje zasnovali svoj biznis i koji su imali prilike da od prvih čelnih ljudi iz sandžačkih opština čuju kakve su mogućnosti ulaganja u naš Sandžak i kako mi možemo kao lokalne samouprave da pomognemo našim uspješnim ljudima koji bi da svoj novac zarađen u inostranstvu ulože u svoj kraj. Mi smo večeras ovdje u Duisburgu imali priliku da se susretnemo sa mnogo naših ljudi, kako iz Sjenice, Novog Pazara, Tutina, tako iz drugog dijela Sandžaka, tako da ćemo te veze i u narednom periodu čvrsto držati kako bi napravili veoma rasprostranjenu i široku mrežu koja može donijeti dobro i nama svakako u Sandžaku, a posebno i našim ljudima koji žive i rade kako u Njemačkoj, tako i širom Evropi.